Nakon odličnog rezultata na okružnom takmičenju iz matematike i osvojenom prvom mestu, Vladimir Andriško vredno se priprema za predstojeće republičko. Iako je odličan učenik, ovo je prvo takmičenje na koje se prijavio i potvrđenim znanjem stekao više samopouzdanja. Sam sam se prijavio čisto bez veze, zato što sam teo da provam da im kako je. Pošto sam i sad u toku pripremam se za fakultet, pa sam dosta gradiva iz matematike ponovio i zabavio sam se prijavio i eto, dok sam dogurao. Na takmičenjima su često postavljeni i zadaci koji nisu obuhvaćeni školskim programom. Mladi maturant Srednje tehničke škole Nikola Tesla u Šidu rešio ih je bez problema. Na tom takmičenju iz matematike nikad nema isti zadatak. To je ono što se ja pripremam, je samo dobijam, stičem nove ideje kako da priđem, kako da rešim zadatak. Zadaci su bili dosta teški, to govori sam prosek bodova. Ne samo kod nas u okrugu, nego i u drugim okruzima. Tako da, to je to. Koliko si ti bodova postigao? 50 od 100. Za takmičenje se uglavnom pripremao sam, a po potrebi pomoć je pružila profesorka matematike Gorana Gnjidić, koja sa ponosom ističe uspeh svog učenika. Ovaj njegov uspeh je veoma značajan, jer u prethodnim godinama naša škola nije imala takmičare na takmičenjima iz matematike. Uglavnom su se takmičili iz nekih stručnih predmeta, a ovo je posle dugi niz godina jedan veoma značajan uspeh, kako za učenika, tako i za školu. On se takmičio u B kategoriji, znači zajedno sa učenicima gimnazija i drugih stručnih škola, tako da je uspeh zaista izuzetan. Vladimir u knjižici ima odlične ocene, veoma dobro znanje iz robotike i dobitnik je Svetosavske nagrade. Nakon srednje planira da upiše Fakultet tehničkih nauka. Do tada preostaje da svoje znanje proveri na republičkom takmičenju koje će biti održano 22. aprila.